sa ciljem revitalizacije seoskog područja Banja Luke, Gradska razvojna agencija je u saradnji sa turističkom organizacijom i Centrom za razvoj i unapređenje sela Banja Luka nakon anketiranja cijelog područja razradila ideju i pokrenula rad na idejnom rješenju projekta pod nazivom Razvoj malih i srednjih preduzeća u turizmu i poljoprivredi. Oblast odabrana za implementaciju ovog projekta se nalazi u zapadnom dijelu Republike Srpske, predstavlja južni dio grada Banja Luka i obuhvata 40% teritorije grada. Odavno je poznata kao Zmijanje ili Zmijanjski kraj, a Dejtonskim mirovnim sporazumom iz 1995. godine postalo je granično područje sa Federacijom Bosne i Hercegovine. Iako ne predstavlja administrativno-teritorijalnu cjelinu, tokovi rijeka Vrbas i Sana, Vrbas u dužini od oko 40 km i 50 km Sana, su njegova istočna i zapadna granica. Sjevernim dijelom dopire do Banja Luke, a južnim do Mrkonjić grada.